svi dobro znamo da je sistem renin-angiotenzin-aldosteron uključen u sve karike lanca kardiovaskularnog kontinuuma i zato su blokatori sistema renin-angiotenzin-aldosteron veoma bitna komponenta kardiovaskularne terapije. Naime, poznato je da blokadu sistema renin-angiotenzin-aldosteron obavljamo najširom grupom lekova, odnosno grupom lekova koje se najšire koristi, to su ACE inhibitori, ali pored ACE inhibitora tu negde svoje mesto imaju i blokatori angiotensin 1 receptora. Po čemu je ova druga grupa lekova bitna? Po tome što se ovom grupom lekova blokira nepovoljno dejstvo angiotenzina 2 preko angiotenzin 1 receptora, ali ostaje oslobođeno povoljno dejstvo angiotenzina 2 na angiotenzin 2 receptore, te se time omogućava izvestan stepen vazodilatacije, neuroregeneracije, u tom segmentu je i neko antiinflamatorno, antiproliferativno, antiaterogeno dejstvo ove grupe lekova. To je specifičnost ove grupe lekova koja je podjednako efikasna kao i ACE inhibitori u redukciji vrednosti krvnog pritiska. Imamo sigurne dokaze da uspešno smanjuje rizik od akutnih koronarnih događaja, veoma je bitna u sekundarnoj prevenciji akutnih koronarnih događaja. Takođe, ima svoje mesto u prevenciji i lečenju srčane insuficijencije, a danas je jedno novo poglavlje otvoreno, poglavlje lečenja pacijenata sa već preležanim cerebrovaskularnim insultom. Naime, ovi lekovi imaju jedno novo mesto. U akutnim ishemijskim moždanim udarima gustina onih pomenutih angiotensin 2 receptora se povećava. Ono pomenuto vazodilatatorno, antiinflamatorno, antiproliferativno, antiaterogeno dejstvo se bolje odvija nego uz ACE inhibitore. I samim tim ovo su lekovi, prema najnovijim shvatanjima, koji značajno pomažu u smanjenju ishemijskog moždanog udara i progresivnog kognitivnog propadanja. To je jedna od novih komponenata. Pored toga, ovo su lekovi za koje postoje sigurni dokazi da smanjuju rizik od atrijalne fibrilacije, ponavljanih ataka, a i atrijalna fibrilacija se danas smatra veoma bitnom komponentom uzroka cerebrovaskularnih insulta. Znači, novo poglavlje, pored dobro poznate činjenice da su ovo lekovi izbora u nefroprotekciji. Naime, za svaki od poznatih blokatora angiotenzin 1 receptora koji su registrovani na našem tržištu, poznato je da u nekoj fazi bubrežnog oštećenja postoji dobit od njihove primjene. Samim tim, ova grupa lekova zauzima ravnopravno mesto sa ACE inhibitorima u lečenju arterijske hipertenzije i komplikacija. Kada je leč o beta blokatorima, tu postoje izvesne kontroverze. Naime, negde polovinom prošlog veka razdvojeni su alfa i beta blokatori, 62. je sintetisan prvi beta blokator. Bilo je potrebno 30 godina da budu sintetisani svi do sada poznati beta blokatori, koji se, kao što znamo, dele na selektivne, neselektivne i one beta blokatore sa vazodilatatornim dejstvom. Poznato je njihovo dobro dejstvo na srčanu frekvenciju, udarni volumen, smanjenje oslobađanja renina, smanjenje oslobađanja norepinefrina, popravak baroreceptorske senzitivnosti, gušenje katoholaminskog odgovora u opterećenju, ali na sve to dobro postoje izvesna ograničenja koja su se ispoljila kroz rezultate LIFE fijasko studije. Naime, u te dve studije je pokazano da atenolol inferiorniji od u prvoj studiji losartana, u drugoj amlodipina, u smanjenju kardiovaskularnih događaja i morbiditete, a naročito u smanjenju rizika od cerebrovaskularnih insulta. To je bilo dovoljno da se pokrenu brojne meta-analize u kojima je pokazano da beta blokatori nisu tako efikasni u lečenju starijih od 60 godina, a LOVA meta-analiza iz 2009. godine je pokazala da su to lekovi izbora u smanjenju rizika od koronarnih događaja, sekundarnih koronarnih događaja, na progresiju u srčanu insuficijenciju, ali su inferiorni od svih drugih u smanjenju rizika od cerebrovaskularnih insulta. Suština nepovoljnog dejstva je upravo u
činjenici da ovi lekovi ne smanjuju centralni pritisak u aorti. Pored toga, kao nepovoljna dejstva beta blokatora, navode se i činjenica da povećavaju telesnu težinu, mogu da dovedu do novonastalog dijabeta i malo su inferiorniji od drugih antihipertenziva u regresiji oštećenja ciljnih organa. Na sve to, ipak imamo odgovor. Beta blokatori prema ekspertskom mišljenju članova tima Evropskog udruženja za ispitivanje i lečenje hipertenzije su nezamenljivi u lečenju arterijske hipertenzije, pri čemu se u nekomplikovanim arterijskim hipertenzijama prednost apsolutno daje beta blokatorima sa vazodilatatornim dejstvom, a u onim koji su komplikovani koronarnom bolešću, srčanom insuficijencijom, mesta imaju i visokoselektivni beta blokatori. Znači, bez beta blokade nema lečenja hipertenzije.